Put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Finansijska policija ulazi u Razvojnu banku Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, vlada federacije prihvatila informaciju o problemima u poslovanju Razvojne banke koju je pripremilo Federalno ministarstvo financija i zadužila federalnog premijera da kao predsjednik Skupštine ove banke hitno sazove sjednicu Skupštine Razvojne banke Federacije. Finansijska policija i Agencija za bankarstvo Federacije zaduženi su da u okviru svojih nadležnosti u roku od 60 dana izvrše kontrolu poslovanja Razvojne banke i da izvještaje dostave federalnoj vladi. Premijer Federacije će izvještaj o poslovanju Razvojne banke za 2016. godinu dostaviti na koncu parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Skupština Republike Srpske usvojila je izmjene i dopune Zakona o upravljanju otpadom i koncesijama Republike Srpske. Zakonom o koncesijama uređuju se koncesione naknade u oblasti energetike na jedinstven način za sve subjekte. Tokom rasprave poslanici vladajuće većine istakli su da vlada na kvalitetan način želi urediti oblast energetike i koncesija. Uslijedile su kritike predstavnika opozicije koji su oštro kritikovali i tražili povlačenja ova dva zakonska rješenja, navodeći da vlast loše raspolaže prirodnim resursima. Njihove naume i njihove, da kažem, obaveze koje imaju prema tajkunima iz energetskog sektora, u ovom slučaju Vuku Hamoviću i Vojinu Lazareviću, koga spremaju za Gacko 2, da im se ne ispuni želja i da ovi zakoni, nažalost, ne padnu ovdje u Narodnoj skupštini, ali da padnu na Ustavnom sudu. Prijedlog izmjena i dopuna zakona o koncesijama polazi od toga da u ovom trenutku, što ne znači da je ovo konačan trenutak ili konačna aktivnost posvećena pitanju uređenja oblasti koncesija, nego da u ovom trenutku ugradimo u zakone ona rješenja koja mogu obezbediti što kvalitetnije upravljanje koncesionim aktivnostima na način da koncesioni postupci budu uređeni, da koncesioni postupci omoguće stvaranje novih investicija. Vrhovni sud Republike Srpske ukinuo je presudu u četvorici bivših specijalaca koje je Osnovni sud u Banja Luci osudio na ukupno 42 godine zatvora zbog pljačke 617.000 maraka na autoputu Banja Luka-Bosanska Gradiška. Pljačka se dogodila prije dvije godine. Bivši specijalci MUP-a Republike Srpske, Vladan Malić, Goran Paraš i Aleksandar Popović, osuđeni su na po 11 godina zatvora, a suvlasnik autokuće Quattro, Oleg Banda, na 9 godina zatvora. Presuda je ukinuta i predmet vraćen na ponovno suđenje, saopćeno iz Vrhovnog suda Republike Srpske. Prošle su dvije godine od tragične smrti Dženana Memića. Porodica i prijatelji mladića koji je ubijen u Velikoj aleji na Iliđi protestnom šetnjom iskazali su nezadovoljstvo suđenjem u ovom slučaju. Kažu, istina o njegovoj smrti kao ni krivac još nisu poznati. Otac Dženana Memića ponovo je predao zahtjev porodice kantonalnom tužilaštvu kojim se traži ostavka tužioca. Zahtjevi su da vođa organizovane mafije podnese ostavku sa svim postupajućim tužiocima. Znači, gdje je puno baba, kilava su djeca, ovdje je baba Dalida Burzić i 9 tužioca koja je ona uvukla u ovaj postupak. Znači, pored silnih dokaza koje je sud naložio da se daju, meni je teško doći do istine. Dokazi govore svojim vlastitim jezikom. Dakle, nama ne treba niko da protumači sadržaj nekog dokaza iz koga proizilazi da je Dženan ubijen. Svi novi dokazi potkrepljuju u potpunosti svaku moju izgovorenu riječ, a pogotovo svaku riječ koju je u javnosti izgovorio gospodin Muriz Memić. Nakon dvije godine, ja sam neki dan ponovo pročitao odluku Ustavnog suda i postavljam sam sebi pitanje zašto je Ustavni sud dozvolio sebi da bude dezavuisan od strane tužilaštva kantona Sarajevo. Radnici zatvorenog mostarskog hotela Aero danas su nakratko blokirali magistralni put M17. Traže uvezivanje staža za njih 60-ak u trajanju od 4,5 godine. Prije nekoliko dana samostalni sindikat radnika hotela Aero obratio se otvorenim pismom premijeru Fadilu Novaliću, u kojem traži njegovu pomoć u rješavanju problema. Želimo i mi da nam uplati doprinose ko što uplaćuje ostalim
firmama po Bosni, što je nama jako drago, ali želimo da i mi budemo jedni od tih ako nam je već potrebno. Znači 4,5 godine imamo neuplaćene doprinose gdje nemamo zdravstva, ne možemo u penzije, ne možemo na biro, nigdje, znači želimo da nam to vlada uplati. Istina je da smo na predzadnjoj sjednici vlade taj proces doveli do kraja. Očekivali smo izjašnjavanje vlade o tome da predsjednik vlade dobije ovlast da potpiše ugovor o kupnji hotela Jero. Dobre vijesti za radnike Željezare Zenica. Razvojna banka danas bi trebala uplatiti sredstva za uvezivanje radnog staža za oko 350 radnika u iznosu od 3,5 miliona maraka koje je prije 7 dana odobrila vlada federacije. Sredstva bi trebala biti operativna sutra, potvrdio je za TV1 stečajni upravnik neprivatizovanog dijela Željezare. Bivši radnici trebali bi ostvariti i pravo na novčanu naknadu sa biroa. U međuvremenu stečajna uprava će raditi na ponovnom oživljavanju Željezare, ali sa značajno manjim brojem radnika. Vjerovatno danas neće biti prebačena sredstva na naš račun, to će biti sutra, a mi smo spremili sve da čim nama legnu pare u Željezari, u stečaju, mi ćemo to proslijediti radnicima. Novi nameti za prodavače na pijacama su nova omča oko vrata. Veliki broj odustaje od prodaje jer, kako kažu, ne mogu da podmire ni troškove, a kamoli nešto da zarade. Poručuju odustaće od rada jer država sve uzima, a ne daje ništa. Pijaca na Grbavici, poluprazna. I ovo malo prodavača želi odustati od daljeg rada. Rasim i Hajra Havić, supružnici, godinama rade na pijaci. To im je jedini vid zarade. Nas dvoje radimo, moram raditi, nemam šta, od čega da živim, od čega da platim dadžbine, šta da jedim. Jedemo nas dvoje jednu ribu popola. Njen suprug Rasim kaže da je cilj da se pijace ukinu. Kako kaže, nema drugog objašnjenja. Pa mi ne možemo danas da zaradimo, ne možemo zaraditi danas da bi platili samo pijacama koliko koštaju stolovi. Evo, pogledajte koliko ima naroda, koliko ima kupaca, ali oni su stvarno nama odredili previsoke dadžbine. Previsoke. Anka Brkić već 50 godina radi na pijaci. Nekoliko puta sedmično dolazi iz Orašja i prodaje. Kaže da odustaje jer su joj veći rashodi od prihoda. To ja imam, nema ništa. Imam samo da gledam otkud je vedro. Pijaca koja je nekada bila prepuna, sada je poluprazna. Kao što vidite, prazni stolovi pokazuju da prodavači na pijacama polako, ali sigurno odustaju od svog rada jer nisu u mogućnosti snositi troškove novih nameta. U Tuzli ista situacija i dodatni problemi. Održan je sastanak u koji su bili uključeni svi akteri. Za federalnu vladu novi nameti su u stvari olakšica za prodavače. Njima omogućeno da legalizuju svoj do sada nelegalan rad pod povoljnijim uslovima. Inspekcija uskoro izlazi na teren. Zabrana rada ukoliko takvo lice nije registrovano u skladu sa propisom. A prema organizatoru? I prema organizatoru. Naila Alis Pahić iz Rakovice kaže nema šta više čekati i nadati se. Počela je vaditi papire i, kako kaže, stala je. Ne mereš da izvadiš papire, ne mereš da dođeš sebi djecu i na čem ćeš osati. Registrovani trgovac pojedinac nema pravo na bolovanje niti godišnji odmor. Penzioneri ne mogu raditi jer se ne mogu registrovati ako ne zamrznu svoju penziju. Ipak trgovci prvi put rješavaju svoj radno-pravni status i penzijsko-invalidsko osiguranje. Međutim, posle godina rada na otvorenom po najvećoj hladnoći, kako kažu, teško da će je i doživjeti. Ministar komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine Ismir Jusko i delegacije iz Turske u posjeti su istočnoj Bosni kako bi sa zvaničnicima razgovarali o trasi puta Sarajevo-Beograd. Poručeno je da će lokalna zajednica imati ključnu ulogu u izgradnji ove ceste, te da je stav Turske da projekt treba ići bržom dinamikom. Delegacija je prvo obišla Višegrad kao i granični prijelaz Vardište. Nakon Goražda uslijediće posjete općinama Rogatica i Sokolac. Sve što je bilo predviđeno planom, programom rada ove delegacije u ovoj sedmici radi se i ispunjava se na terenu. A to je da jučerašnji dan protekao je u obilasku jedne trase koja je vezana za Tuzlu, Brčku i Bijeljinu. Naravno da smo krajnje zadovoljni do sadašnjim rezultatima sastanaka, obzirom da smo se uvjerili u političku volju Bosne i Hercegovine i svih nadležnih ustanova u državi, ali i želju građana da se realizira ovakav projekat.
A sastanak na temu planiranja trase autoputa Sarajevo-Beograd sinoć je održan i u vladi Tuzlanskog kantona. Premijer Bego Gutić naglasio je da je trasa na ovom području potpuno opravdana. Region Tuzle, Brčkog i Bijeljine najrazvijenije je u Bosni i Hercegovini i za sebe veže oko 1,5 milion ljudi. Naglašeno je da Tuzla na dnevnoj bazi ima 30.000 ulaza automobila, a čak 12.000 izlaza u pravcu Brčkog. Smatramo da je ovo najoptimalnija ruta. Vidjet ćemo koliko smo, evo, za nekoliko mjeseci očekujemo konačan izvještaj koji će biti dostavljen vladi kantona, Ministarstvu prometa i komunikacija u vijeću ministara. To će biti konačan prijedlog direkcije cesta Republike Turske kada se, evo kažem, vrate u Tursku i kad naprave kompletnu elaboraciju svih ovih podataka, inputa koje su dobili prilikom posjete Bosni i Hercegovini. Centar civilnih inicijativa predstavio je monitoring rada kantonalnih skupština u Federaciji za prošlu godinu. Ističu da su rezultati rada uglavnom u skladu sa intenzitetom rada, pa tako imamo kantone u grupi sa boljim rezultatima i one u grupi sa lošim. Rezultati rada skupština u svih 10 kantona u smislu kvaliteta rješenja za život građana su prema ocjeni CCI-a generalno na niskom nivou. Razlika je jedino vidljiva u intenzitetu rada, po kojem prednjače Zeničko-Dobojski kanton, Bosansko-Podrinjski, Tuzla i Sarajevo, dok su ostali radili skoro duplo manje. Samo je jedna skupština, skupština Zeničko-Dobojskog kantona u 2017. godini imala zasjedanja svakog mjeseca. Sve ostale kantonalne skupštine su imale značajne stanke u radu. CCI je nisko ocijenio i realizaciju postojećih zakonskih rješenja u skoro svim kantonima. Neki zakoni i odluke prema ovoj analizi bolje da nisu ni donešeni. Osim odluke Skupštine HNK da ne razmatra i usvoji amandmane na Ustav kojim bi se otklonile diskriminatorne odredbe iz Ustava kantona, tu su i usvajanje zakona o državnoj službi u TK, koji je u svom finalnom usvojenom obliku zbog amandmana poslanika vladajuće stranke odstupio od pozitivnog reformskog pravca koji je zakon imao u svom prvobitnom obliku. Nužno je povećati transparentnost rada, pokazati odgovornost prema građanima te voditi reformu javne uprave i usvajanje zakona, dodali su iz CCI-a. Zastupnici Evropskog parlamenta glasali su za smanjenje broja zastupnika nakon Brexita sa sadašnjih 751 na 705. Preraspodjelom zastupničkih mjesta Hrvatska dobija još jednog zastupnika. Potvrđeno je i zadržavanje sistema glavnog kandidata, a odbačen prijedlog uvođenja transnacionalnih izbornih lista. Nakon izlaska Velike Britanije iz Evropske unije smanjit će se broj mjesta u Evropskom parlamentu za 46. Britanija trenutno ima 73 mjesta, od kojih će 23 biti dodijeljeno članicama koje su među zadnjim ušle u Evropsku uniju, gdje spada i Hrvatska. Odlučili smo se dodijeliti ograničeni broj od 73 upražnjena britanska mjesta, jer na taj ćemo način imati više manevarskog prostora u sljedećem krugu proširenja. Podršku nije dobio prijedlog francuskog predsjednika Emmanuela Macrona kojim bi se omogućilo kandidovanje zastupnika u više država. Danas smo izgubili bitku za transnacionalne liste, ali nismo izgubili rat. Nastavljamo borbu za pravu evropsku demokratiju. Glas za te liste bio bi za jedan duh evropskog integracionizma. Protivnici smatraju da je ovo pokušaj nasilne federalizacije Evropske unije, dok drugi u tome vide nadopunu demokratskih procesa. Sjeverna Koreja organizirala je vojnu paradu u Pjongjangu uoči svečanog otvaranja zimskih olimpijskih igara u Južnoj Koreji. Parada je uključila oko 13.000 vojnika, a pratilo je oko 50.000 ljudi. Sjeverna Koreja je još prošlog mjeseca najavila da će 70 godina od osnivanja svoje vojske proslaviti upravo na današnji dan. Organizatori zimskih olimpijskih igara navode da parada neće utjecati na dinamiku tog sportskog događaja. U zračnim napadima sirijskog režima na istočnu Gutu koju kontroliraju pobunjenici poginulo je 18, ranjeno 125 osoba. Meta napada bilo je najmanje 6 naselja. Ovo je četvrti dan bombardiranja ove pobunjeničke enklave gdje je gotovo 400.000 stanovnika pod opsadom od 2013. godine.
Na današnji dan prije 34 godine u Sarajevu su otvorene 14. zimske olimpijske igre. Sarajevo je postalo centar svjetskih interesovanja, ali ugostilo najbolje svjetske takmičare u zimskim sportovima. Otvaranje igara je pratilo oko 60.000 Sarajlija na stadionu Koševo i oko 2 milijarde ljudi preko TV ekrana. Olimpijski plamen je upalila klizačica Sanda Dubravčić. Domaćinima je posebno bilo drago što je skijaš Jure Franko osvojio srebrnu medalju u veleslalomu. Franka su Sarajlije na skijalištu bodile sa transparentima na kojima je pisalo "Volimo Jureka više od Bureka". Najveće zvijezde Sarajevske olimpijade su bili učesnici u umjetničkom klizanju Jenny Torvill i Christopher Dean, koji su osvojili zlatnu medalju, a na igrama se proslavila i istočno-njemačka klizačica Katarina Witt, koju je upravo Sarajevska olimpijada učinila jednom od najvećih sportskih ikona kraja 20. vijeka. Zimske olimpijske igre su sigurno jedna od najboljih stvari koje su se desile gradu Sarajevu i državi Bosni i Hercegovini. Toliko za sada. Gosti Dnevnika u 19 sati bit će Bariša Čolak, dopredsjedavajući Doma naroda državnog parlamenta, i Dragan Čavić, predsjednik NDP-a. Do tada lijep pozdrav.